Ramiz, broj 3 Klemens Malik, 4 Tanjo Benjamin, 8 Sijačić Danis, 11 Dučić Adnan, 12 Lidi Antonio, 13 Popović Emir, 15 Hadžimusić Anes, 23 Peštek Fadil, 32 Tadić Željko, 33 Hadžimusić Samir i sa brojem 34 Alibegović Eldar, trener ekipe Rikalo Hasan, službeni predstavnik Lačar Velin, fizioterapeut Ožaković Senad. Sudije susreta broj 1 Kadrić Samir, 2 Zahiragić Armin i broj 3 Čomaga Nedim iz Sarajeva. Delegat susreta Kapidžija Mahir Sarajevo. Dva pojena, Ramiz Šuša. Ljuča greška broj 6, Čišić, dva bacanja Radnički. Dva pojena, Malik Klemens. Čišić, dva pojena.
Вицян Грешка брой 12, Панджо. Два бацання за екіпу Радничков. Карач, два поена. Tripa je na rame suša. Domađija, dva poena. Lili, dva poena. Tri poena, Samir Hadžimusić. Lopo je na domačija.
Clements, 2 poena. Vidi, 2 poena. Tri poena, Rikić. Karač, 1 poen. Šuša Ramiz, 2 poena. Dva poena, Dobadžija.
Čajić, dva pojena. Dva pojena Šuša. Nuhić, dva pojena. Tri pojena, Klemenc. Dolađija, dva pojena. Lini, tri pojena. Tri pojena, Antonio Livi.
Tadić, 2 poena. Timeout Travnik. Pojena do Varžija. Dopoje na Hrgić. Dopoje na Libi. Lična greška broj 10, Nuhić, dodatno bacanje. Livi, 1 poen. Lična greška broj 11, Dučić, 2 bacanja, Travnik. Dolađija, 2 poena. Thank you.
Livi, 2 poena. Timeout Radnički. Dva poena Antonio Livi. Višak greška broj 3, Klemenc, 2 slobodna bacanja za ekipu Travnika. Dolađija, 2 poena. Dva poena, Samir Hadžimusić. Dva poena Klemenc. Brigić, 2 poena. Antonio Livi, 3 poena. Dolađija, 2 poena. Tadić Šuša,
Dva poena. Pancho, dva poena. Clemens, dva poena. Dva poena Dobadžija. Dobadžija dva poena. Dva poena Malik Clemens. Čajić, dva poena. Čajić, dva poena.
Dva pojena Samir Hadžimursić. Pojena Panđo, lična greška broj 33, Hadžimursić, dodatno bacanje. Dolađija, dva pojena. Lična greška broj 9, Dolađija, dva slobodna bacanja za ekipu Radničku. Livi, dva pojena.
Lopa je na Čajić. Lopa je na Dovađija. Kovačija, 2 poena. Timeout Radnički. Tadić, 1 poen. Thank you.
Čisić, tri poena. Dva poena Tadić. Tri poena Dovačija. Dovačija, dva poena. Dva poena Klemenc. Panđo, dva poena. Dva poena Klemenc. Time out, Travnik.
3 pojena Klemens. Панджо, 2 пояна. Три пояна Ливии. Antonio Livi, 3 pojena, time out Travnik. Три поена Доваджия. Таймаут Травнички.
Samir Hadžimusić, 2 poena. Dva poena Klinec. A1 Liga Federacije Bosne i Hercegovine za košarkaše, košarkaški klub Radnički, košarkaški klub Travnik, 86-85.